Fond za učešće građana jedna je od aktivnosti programa Evropskog partnerstva sa opštinama. Kroz ovaj fond finansiraju se projekti koji su rezultat saradnje između organizacija građanskog društva i lokalne samouprave i koji nastoje da poboljšaju život građana putem rešavanja gorućih pitanja. Na prezentaciji drugog konkursa Fonda za učešće građana, koja je održana juče u Sjenici, Biljana Kjerić iz Progresa naglasila je da cilj donatora, odnosno Evropske unije i vlade Švajcarske, ekonomsko osnaživanje ugroženih grupa u južnoj i jugozapadnoj Srbiji. Neki od osnovnih ciljeva jesu da se postojeće partnerstvo između civilnog društva i organizacije ili institucije lokalne samouprave pospeše, znači ili da se stvore neka nova partnerstva i na taj način da se praktično obezbedi neko veće učešće građana u radu lokalne samouprave. Kako bi ispunili uslove konkursa, projekti moraju da budu utemeljeni u opštinskim strategijama održivog razvoja i da između ostalog doprinesu zapošljavanju, smanjenju siromaštva, osnaživanju žena, očuvanju životne sredine. Dosta tema znači pokriveno ovim pozivom, znači ja bih sve one koji su zainteresovani da se prijave zamolila da pročitaju naš poziv na sajtu progressprogram.org, ali da kažemo neke teme na koje ćemo se fokusirati jesu ekonomsko osnaživanje marginalizovanih grupa, zatim promocija ravnopravnosti i nediskriminacije, osnaživanje žena, zatim poboljšanje rada lokalne samouprave, odnosno veća transparentnost u radu i poboljšanje usluge koje pružaju građani. Za finansiranje projekata iz Fonda za učešće građana ove godine obezbeđeno je 30 miliona dinara. Biljana Kjerić ističe da za razliku od prvog poziva Fonda za učešće građana, ovoga puta svi predlozi projekata moraju biti na engleskom jeziku. Osnovna razlika je da kažemo jesu u samoj aplikaciji, odnosno prijavljivanju, gde se sada zahteva od aplikanata da podnesu prijave na engleskom jeziku. Takođe, jedna od razlika jeste da je neophodno finansijsko učešće od 10%, znači samog partnerstva koje aplicira, znači za fond za učešće građana. Za sredstva iz Fonda za učešće građana mogu da konkurišu udruženja i organizacije koje imaju sedište u jednoj od 25 opština koje su uključene u program Progres. Projekti moraju biti sprovedeni u roku od maksimalno 9 meseci, a minimalno 3 meseca, i to u periodu od jula 2012. do marta 2013. godine. Konkurs je otvoren do 30. aprila. U okviru prvog poziva Fonda za učešće građana realizovano je 40 projekata. Ukupno je izdvojeno 400.000 evra. U opštini Raška, kroz Fond za učešće građana, podržani su projekti Kulturno-umetničkog društva Raška, Udruženja za pomoć licima sa posebnim potrebama, Eko kluba Zeleni putokazi i Udruženja građana Spust bez granica.